Dobro veče, slobodni ljudi. Prvo želim da vam čestitam jubilej. Večeras smo ovdje 25. put od 27. septembra. 25. put. Pored onog veličanstvenog skupa u Nikšiću na Otvorenom, pored onolikih skupova u najvećim salama, najvećih gradova u Crnoj Gori, u krcatim salama. Tukli su nas, bacali su suzavce, hapsili su nas, ali mi smo se vraćali i vraćat ćemo se onoliko puta koliko bude potrebno. Svi! Protiv nas lijeka nema. Dragi prijatelji, mi smo uspjeli. Mi smo razmrdali crnogorsku, letargičnu, političku atmosferu. Mi smo pokrenuli demokratske procese u Crnoj Gori. Svi oni danas koji hoće da kažu i prikažu da su protesti propali, u stvari pokazuju da im nije bio cilj isti kao nama. Nama je bio cilj da se promijeni ona situacija iz prethodnih par godina kad smo svi osjećali da se teško šta može promijeniti kroz institucije sistema. Kad smo uzeli stvar u svoje ruke, kad smo zaposjeli bulevar i kad smo od ovoga napravili slobodnu zonu. Zato je bilo strašno važno danas da se vidimo ovdje. Danas da odavde 20. iz slobodne zone pošaljemo poruke našim kolegama iz opozicije koji sutra u ovoj zgradi imaju sastanak. Strašno je bitno jer riječi izgovorene ovdje imaju veću specifičnu težinu. Govorili su nam nemojte 20. i 23. 20. je drugi dan slave, ljudi slave, sve je to tačno. I meni je slava. I mnogima od vas pola Crne Gore je slavilo juče. Ali, vrlo je bitno da odavde, od vas, od nas, iz slobodne zone čuju. Nećemo vam dozvoliti da upropastite ono što smo radili 25 noći ovdje i drugih 25 noći po Crnoj Gori. Mi smo digli Crnu Goru na noge. Krenuli su procesi. Raspada se DPS. Nećemo dati nikome da spasi DPS. Počelo je sa najtanjeg kraja od Svetozara Marovića, jer se računalo se da je sa njim najlakše, ali je na primjeru Budve je pokazano da se ne radi ni u kakvim izolovanim situacijama, da se radi o kriminalnoj organizaciji kojom rukovodi najstari član partije po funkciji, da su njemu podređeni gradonačelnici, menadžeri, nebitno, glavni administratori, svi članovi Demokratske partije socijalista na istom poslu. Isto je i sa čitavom Crnom Gorom, ali je moralo odneku da krene, a krenulo iz Budve jer je tamo imalo najviše da se ukrade. Neće niko ostati zaštićen. Svako će, ali će svako imati pravično suđenje. To da se zna. Zato naše kolege iz opozicije, sjutra imate sastanak na kojem sumirate rezultate. Mi smo vam dali punu podršku i bit ćemo vam i mi i svi građani ovdje okupljeni zahvalni ako uspijete sjutra da dobijete prelaznu vladu. I bit ćemo sa vama ako budete smatrali da smo vam potrebni. Ali ako od toga ne bude ništa, kao što ste obećali, ne tražimo ništa, nego kao što ste obećali građanima Crne Gore. Bojkot i na ulicu. Na ulicu sa slobodnim ljudima. Na ulicu sa onima koji vas čekaju od 27. septembra. Ako nećete, nas će biti ovdje onoliko dana koliko bude potrebno. Živi bili i do slobode!